Hapšenje bivše ministarke prosvjete Vesne Bratić izazvalo je burne reakcije na političkoj sceni, dok joj je određen pritvor do 30 dana zbog sumnje za navodno pribavljanje imovinske koristi u slučaju smjene direktora škola i mogućeg bjegstva. Većina političkih aktera tvrdi da je riječ o političkom progonu. Opširnije u prilogu Marka Stojanovića. Najlakše je goniti Vesnu Bratić. Svi su se snašli, samo je Vesna Bratić krivac, jer je pokušala, a donekle i uspjela, da partijska gnijezda istjera iz škola, poručuje lider Ujedinjene Crne Gore Goran Danilović za Euronews povodom slučaja hapšenja nekadašnje ministarke. U političkom smislu, ljudskom smislu, civilizacijskom, demokratskom, Vesna Bratić za to što je uradila je zaslužila medalju, orden za hrabrost. Bivšoj ministarki određen je pritvor u trajanju od 30 dana, a ona se sumnjiči za navodno pribavljanje imovinske koristi. Budući da je njen centar životnih aktivnosti u Crnoj Gori, gdje je redovni profesor univerziteta, što nije funkcija koja se baš lako stiče i koja se tako lako odustaje, a također obrazloženje tužioca u dijelu postojanja opasnosti od uticaja na svjedoke i skrivanje i uništanje dokaze potpuno po našem mišljenju neosnovana, budući da ona već 4 godine nije ministar, nema nikakav odnos subordinacije prema tim svjedocima na koje bi navodno moglo da utiče, a i vodili su se postupci povodom tih razrješenja spornih imenovanja. Za lidera Slobodne Crne Gore Vladislava Dajkovića, pritvor za Bratićevu i sloboda na kojoj se nalazi Vesna Medenica najbolji su pokazatelj stanja u Crnoj Gori. Ona danas sjedi u Kolašinu, ide na skijanje, jede kačamak, dok je sa druge strane univerzitetska profesorica Vesna Bratić u pritvoru. Danilović ističe da je Bratić nepravedno optužena, te da već godinama prolazi progon i linč. Prema njegovim navodima, hapšenje Bratića poruka upućena aktuelnim donosiocima odluka. Ovo je poruka u stvari i današnjim ministrima, predsjedniku vlade i predsjedniku države, da imaju samo privid mira i demokratije u svojoj zemlji, da ih ovo čeka sutra. Dajković poručuje da je situacija za Srbe u Crnoj Gori sada gora nego za vrijeme bivšeg režima. To je najveća sramota i ja se nadam da će narod uvidjeti o čemu se radi, da ćemo vrlo brzo ići na ulicu da tražimo slobodu kao što smo je tražili svih onih godina unazad. Dok nadležni organi vode postupak i utvrđuju eventualnu odgovornost, slučaj Vesne Bratić uveliko izmješten iz pravnog okvira i postao je tema oko koje se lome politička koplja. Dio vladajuće većine, ali i građani koji su se spontano okupili ispred Višeg suda, ubijeđeni su da je Bratić žrtva političkog progona. Marko Stojanović, Euronews, Podgorica.